يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن إقبالا الله جلشانه господар svih svjetova milostivom, samilosnom vladaru sudnjeg dana. Neka su salavat i selam na poslanika Muhammeda alejhi selam, koji je milost svim svjetovima i Allahova radosna vijest svim vjernicima. Draga braćo u dini islamu, danas je 3. Mladel Ula 1442. godine po hidžri. Svaka institucija ima svoja pravila ponašanja kojim se čovjek mora držati ako želi da mu bude lijepo i da nema većih problema. Tako je i sa vjerom. Onaj ko prihvati vjeru islam, a u najmanju ruku svaki musliman bi je trebao istinski prihvatiti, mora se držati njenih propisa. U principu, svaki čovjek je slobodan da radi šta god želi. Ali nije slobodan od posljedica i odgovornosti. Za dobro će biti nagrađen, a za zlo kažnjen. I na ovom svijetu gdje ljudi sude, a pogotovo na onome kada svevišnji Allah Dželešanu bude sudija. Prema tome, svako treba da svoj život usmjeri ka sreći. Prije svega ahiretskoj, jer je u osnovi dunjalu svijet belaja i svijet problema. I makoliko čovjek u njemu uživao, to ne traje dugo, jer se uvijek iznova javlja nešto što udara brigu na veselje, naravno. I zato ima lijeka. Neki bi često kazali, kada ti život donese limun, ti dodaj šećer pa napravi limunadu. A uzvišeni gospodar poručuje, povozite sebi strpljivošću i namazom, sura El Bekare 45. ajet. Draga braćo, ahiretska sreća je ona prava. Ona počinje sa prvim korakom nakon Sirat Ćuprije, iza koje čeka 8 vrata dženneta i meleki donosioci radosnih vijesti, koji će čovjeka odvesti do njegovog mjesta vječne radosti, na kome će sve što želi imati i od svih belaja i problema udaljen biti. To će, kako to uzvišeni Allah na početku sure El Mu'minun veli, uspjeti vjernici koji namaz redovno obavljaju i skrušeno ga obavljaju, koji se od besmislica okreću i od grijeha čisti, koji blud ne čini i koji o svojim preuzetim obavezama i emanetima brigu brinu. Dakle, put do dženeta je vrlo jasan i da bi se po njemu vodilo, čovjeku nije potrebna nikakva filozofija. Naravno, potrebna mu je uputa iz Kur'ana, časlu i sunneta, jer se na tom putu
nalazi puno skretanja koja vode u suprotnom smjeru, kao i strpljivost, jer je po tom putu prosuto puno trnja, te veza sa gospodarom Allahom Dželešanu, jer bez nje ni ovaj, ali onaj svijet ne bi imali nikakvog smisla. Imati čisto srce i dobru dušu na tom putu nije mjerodavno, ali bi moglo da bude od pomoći. A ono što bi sigurno moglo da pomogne jeste iskreno izgovaranje riječi La ilaha illallah, koje osvježavaju naš iman, naše vjerovanje i predstavljaju ključ od dženneta. Onaj ko ima taj ključ sigurno će ući u džennet prije ili kasnije. Druga stvar koja put do dženneta čini lakši jeste učenje ajetul kursije nakon namaza. Sreli su ljudi jednom starom dedu pred džamijom, a on nasmijan pa ga upitaše: je li dedo, što si nam to tako veselo i nasmijan? A on im veli: kako neću biti veseo i nasmijan kad me samo smrt dijeli od dženneta? A kako možeš biti siguran da ćeš ući u džennet? Upitaše ga, a on im odgovori: pa lako. Zar nije Muhammed alejhisselam rekao: ko nakon svakog namaza prouči ajetul kursiju, samo ga smrt dijeli od dženneta. Treća stvar jeste čast da nas Muhammed alejhisselam lično svojom rukom uvede u džennet. On poručuje: ko ujutru ustane i izgovori ove riječi, ja sam garant, odnosno ja ću ga uzeti za ruku i uvesti u džennet. A te riječi glase: raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammedin sallallahu alejhi ve sellem nebija. Zadovoljan sam da mi je Allah gospodar, islam vjera i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pejgamber. Ali, draga braćo, oprez. Svi mi kod sebe imamo grijeha, većih ili manjih, koji nam put do dženneta čine teži. Neki nam čine poteškoće i na dunjalku, jer i ljudi neće da halali. Ali ono što nas raduje jeste činjenica da je dragi Allah milostiv i da će on mnoge naše grijehe oprostiti. Međutim, ima jedan grijeh na koji želi da nas upozori, jer je on posebno opasan i ne da da se uđe u džennet. A zapamtite ga dobro i čuvajte se ovog grijeha. To je oholost ili kibun. O njemu poslani alejhisselam veli: neće ući u džennet onaj u čijem srcu bude i koliko trun oholost. Neko reče: zaista čovjek voli da mu odjeća i obuća budu lijepi. Na to mu poslanik alejhisselam reče: zaista je Allah lijep i voli ljepotu. Oholost je odbijanje istine i ponižavanje drugih ljudi.